Zbog posljednjih negativnih dešavanja, Bošnjaci Crne Gore i dalje žive u strahu. Kenana Strujić iz Bošnjačke stranke ove dane upoređuje sa onim periodom iz 90-ih kada su s opljevljima budili u iščekivanju koji će događaj ili grafit presuditi, da li da ostanu u svojim domovima ili da odu iz te zemlje koja je, kako kaže, jedina njihova domovina. Mi smo zajedno sa ostalim manjinama gradili ovu državu. Drugu nemamo i ne želimo. Želimo da ostanemo u svojim domovima, ali da budemo sigurni, poručuje Strujić. Dešavanja posle 30. avgusta, nažalost negativna dešavanja koja se dešavaju u Pljevljima, je vidio cijeli svijet. To nisu samo vidjele zemlje iz regiona i nisu vidjeli samo građani Crne Gore. I jednostavno dobili smo sa različitih adresa, znači sa međunarodnih adresa i sa adresa u regionu dobili smo nekako vjetar u leđa da se ništa ne smije i ne treba da desi u Crnoj Gori kada su u pitanju manjine. Konkretno mislim i na Pljevlja. Ono što hoću da kažem da su ovo izdvojeni incidenti, ne glorifikujem stvari jer definitivno ne možemo biti ljuti na naše sugrađane pravoslavne vjere jer nisu svi isti. Radi se na tome da Bošnjačka stranka želi i cijeni rad institucija u Crnoj Gori, konkretno mislim na sudstvo, tužilaštvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova i da ćemo u najskorije vrijeme dobiti informaciju ko je to uradio i zašto je radio prethodnih dana, da se mi osjećamo u strahu i da nam se jednostavno bude ti duhovi 90. godina, znajući geografski položaj Pljevalja. Mi smo i 90. godina bili i jesmo i dan danas na tromeđi i nismo preživjeli tako lijepe momente 90. godina kad je bio rat u Bosni i Hercegovini, tako da nam se pojavljuju opet ti strahovi šta će biti sutra i šta će biti kada ustanemo, koji će to biti grafit, koji će pobuditi u nama da li ostajemo u Pljevljima ili idemo odavde. Pljevlja su do unazad, znači ova 3-4 dana bila potome poznata da baštine različitosti. Šta je se desilo u ova posljednja 3 dana? Zašto su pojedinci radili ovo i koji je cilj? Vjerovatno postoji uzrok koji se desio prije 30. augusta. Ali na nama nije da sudimo da li su to pojedinci iz određenih političkih grupacija, iz opozicionih političkih grupacija, nego želimo da vjerujemo da su to samo ispadi pojedinaca. Ono što je Bošnjačka stranka u prethodnom tom 14-godišnjem periodu uspjela jeste da se u Ustavu piše ime Bošnjak, da imamo pravo na naš izvorni bosanski jezik, da imamo pravo na odvojenost kuhinja, znači čak i u zatvorima i kuhinja u domovima i u vrtićima. Sve su to neke stepenice koje smo uspjeli zajedno sa istomišljenicima koji vole ovu državu, koji žele državu da bude i u Evropskoj uniji, članica smo NATO. Znači sve su sudjelovali Bošnjaci. Bošnjaci su pravili ovu državu 2006. zajedno sa drugim manjinama koje egzistiraju u Crnoj Gori, ali došli smo u situaciju da 2020. godine osjećamo se nesigurno, ovo je naša domovina, mi nemamo rezervne domovine, niti tražimo rezervnu domovinu, ne želimo da imamo drugu rezervnu državu gdje želimo da idemo, jednostavno želimo da ostanemo u svojim domovima, ali u našim sigurnim domovima.